Politička prepucavanja dvojice kandidata za gradonačelnika Bijeljine dobijaju na intenzitetu i prije početka kampanje. Mičić je direktora Doma zdravlja Zlatka Maksimovića optužio da nepravda sredstva dobijena od gradske uprave. Maksimović sve demantuje ističući da ne može pravdati sredstva jer ih i ne dobija od gradske uprave, da je dug gradske uprave 534.000 maraka i da sve radi po zakonu. Uzvraća optužbama da Mičić milion maraka od Fonda solidarnosti za uređenje korita Janje ne želi da pusti u proceduru. Mićo Mičić kaže da revizorski izvještaj Doma zdravlja nikada nije bio na upravnom odboru. Nisu ga tvrdi vidjeli ni odbornici u Skupštini grada. A on je s rezervom 925.667 maraka je sporno. Maksimović ubrzo Mičićev optužbe demantovao, pokazujući dokaze taksativno sa datumima da je revizorski izvještaj usvojen na upravnom odboru Doma zdravlja, da je služba glavne revizije obaviještena o otklanjanju uočenih nepravilnosti krajem 2014. godine. U tom revizorskom izvještaju piše, Dom zdravlja je prikazuje istinito objektivno po svim materijalno značajnim aspektima financijsko stanje imovine i obaveza na dan 31.12.2013. godine, financijsku uspješnost tokove gotovine i promjene na kapitalu. Mičić svom protiv kandidatu na predstojećim izborima ne priznaje ni dobit u Domu zdravlja od 3 miliona maraka. On je to zaradio na participaciji koju uzima od građana. Kad već tako dobro stoji, nek ukine participaciju građana. Ne ukidamo zato što za razliku od njega radimo po zakonu. O participaciji odlučuje Fond zdravstvenog osiguranja. Mičić ističe da Dom zdravlja nepravda sredstva dobijena od gradske uprave i demantuje Maksimovićeve navode da blokira milion maraka od Fonda solidarnosti za uređenje korita rijeke Janje. Maksimović odgovara da nema šta pravdati kad Dom zdravlja ništa i ne dobija od gradske uprave i dodaje da je grad Bijeljina u gubicima 50 miliona maraka zbog kredita i dugovanja za razliku od Doma zdravlja.